stopiran je izvoz mlijeka iz Bosne i Hercegovine u zemlje Evropske unije jer je jedna od država članica uložila žalbu na odluku o izvozu. Koja se zemlja žalila i zašto, još se ne zna. Proizvođači mlijeka Milko, Smegle, Mlijeko Produkti, Mljekara Livno prvobitno su dobili dozvolu za izvoz proizvoda u Europu. Kako se na odluku dugo čekalo, posebno nakon ulaska Hrvatske u Europsku uniju, svi su je dočekali sa oduševljenjem. Pa je federalni premijer obišao jednu Milkosovu farmu. Prema granici je pošao i prvi kontingent livanjskog sira za hrvatsko tržište. U nadležnom ministarstvu su proglasili pobjedu nad, kako kažu, nevjernim tomama. Kreće prvi konvoj mlijeka i mliječnih proizvoda, odnosno sira za susjednu Hrvatsku, za Evropsku uniju, čime smo razbili sve, rekao bih, nevjerne tome koji nisu vjerovali da smo mi u stanju da ovaj posao uradimo za nekoliko mjeseci. I mljekari su bili optimistični. Mi danas, Bosna i Hercegovina, ima određene carinske barijere za robe iz Evropske unije kada uvoze u Bosnu i Hercegovini. To je nama olakšavajuća okolnost. Dakle, postavljeni smo u jedan, da kažem, povoljniji položaj u odnosu na naše kolege iz Evropske unije. Ipak nešto kasnije razlozi za optimizam su nestali. Jedna od članica zemalja Evropske unije postavila primjedbe na ovu odluku Evropske komisije i sada steče taj žalbeni rok. Čini mi se do 16.9. da neće biti ponovo izvoza. Nije posve jasno da li je ta zemlja imala pravo da se žali, kažu iz nadležnog ministarstva, jer je rok za žalbe istekao. 13. augusta bio je rok za žalbe svake od članica Evropske unije na odluku da Bosna i Hercegovina može izvoziti mlijeko u zemlje Evropske unije. I nije bilo informacije da je neka od zemalja podnijela žalbu. Danas do prije podne bili smo na listi zemalja koje mogu izvoziti u zemlje Europske unije. Špekuliše se da je Hrvatska zemlja koja je uložila žalbu. No ni mljekari, ali ni resorni ministar nisu željeli špekulisati ko je u pitanju. Kažu, znaće se narednih dana kada će se znati i šta stoji u žalbi.